tijelo koje nosi naslov tri načela. Ovo je, kao što vam je poznato, jedno od bitnih, da kažem, osnovnih dijela kada je u pitanju islamsko vjerovanje, kada je u pitanju akida. I prije nego što počnem sa tumačenjem ovoga dijela, daću nekoliko kratkih napomena kada je u pitanju pisac ovoga dijela, a to je, kao što vam je također poznato, šejh Muhammed ibn Abdul Wahab, rahmatullahi alayhi, i neke stvari koje su bitne, koje su vezane za njegov, koje su vezane za njegov život. A tako, na samom početku ću spomenuti da je pisac ovog dijela šejhul Islam Muhammed ibn Abdul Wahab, rahmatullahi alayhi, koji je rođen 1115. hidžretske godine, umro 1206. to jest hidžretske, što odgovara, znači, da je njegovo rođenje bilo 1792. godine po Gregorijanskom, a umro je 1803. godine. Šejh Muhammed ibn Abdul Wahab, rahmatullahi alayhi, je rođen u lemanskoj porodci, gdje je njegov otac, a i također djed i, da kažemo, djedovi, gdje su bili muftije i kadije, u mjestu u kojem je rođen šejh, tako da je šejh odrastao u bogobojaznoj i u lemanskoj porodci. Naravno, ja ovdje neću govoriti opširno o biografiji šeha, jer o biografiji šeha su napisane posebne knjige, posebne studije, nego ću spomenuti samo neke osnovne stvari koje su bitne i koje bi trebale da znamo, a i da kažemo na kraju krajeva, znači, red je da spomenemo od Edebaje, da spomenemo nešto od njegove biografije kada tumačimo njegovo djelo, odnosno kada tumačimo nečije djelo, da spomenemo i njegovu biografiju. Ono što želim da kažem i da ukažem jeste da vrijeme u kojem je živio šejh, odnosno u kojem je rastao, je bilo vrijeme u kojem se je proširio veliki broj novotarija među islamskim svijetom. Znači, kako u samoj Saudijskoj Arabiji, znači na području današnje Saudijske Arabije, tačnije na području Neđda, tako isto i u drugim dijelovima islamskog svijeta. Znači, kako Šama, tačnije Sirije, Damaska, tako isto Egipta, tako isto Jemena i drugih mjesta, gdje su se novotarije uveliko bile proširile. Pa tako, od nekih glavnih vidova, da kažemo, tih novotarija, su bili razni predmeti koji su postali predmet obožavanja mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa tako, historičari navode da u samom šejhovom mjestu da je bilo na desetine drveća, na desetine kaburova i pećina koje su ljudi obožavali mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, u smislu da su tražili pomoć od tih stvari i predmeta, ili da su od njih tražili da im donose neku korist ili da od njih otklone neku štetu i tako dalje. Pa su to u većini slučajeva bili kaburovi kojima su ljudi dolazili. Znači, neki su ljudi vjerovali da su oni mjesta gdje se dova prima, da su oni posebna odlikovana mjesta. Neki drugi su upućivali dove onima koji su u kaburovima. Čak su neki tavafili oko kaburova, i u šehovom mjestu je bio poznati kabur od Zaid ibn Khattaba, znači, kojeg su ljudi, da tako kažem, obožavali, znači, dotle da su tavafili oko njega. Također je bilo veliki, ogromni broj također drveća za koji su ljudi vjerovali da donosi ljudima beričet. Također pećine za koji su ljudi vjerovali da su svete, a o proširenosti sihra i sihribaza da ne govorimo. Onaj ko čita o stanju, o vjerskom stanju u tom vremenu, vidjet će da to stanje uveliko odgovara stanju velikog broja muslimana danas, ili stanju muslimana u velikom broju muslimanskih sredina danas. I to je jedan od razloga, zašto ulema u današnjem vremenu toliko isčitava, ili da kažemo proučava i komentariše šejhova rahmetullahi alejhi djela, zato što su pisana u vremenu koje dosta liči vremenu u kojem mi danas živimo. Kao što sam rekao, šejh je počeo početke svog traženja znanja pred svojim ocem i ulemom svog mjesta, da bi kasnije putovao i u druga mjesta kao što je Hidžaz, Mekka i Medina, gdje je učio pred tadašnjom ulemom. Šejh rahmetullahi alejhi, kada je vidio
raširenost tih novotarija, znači koje su vezane za osnovu vjere, koje su tačnije vezane za temhid, koja je osnova ove vjere, šejh je počeo da poziva ljude u to. To jest da poziva ljude u temhid i da pojašnjava ljudima temhid i da pojašnjava ljudima ono što je suprotno tome, a to je širk i vrste širka, koje su stvari od širka, koje su stvari koje su došle u Kur'anu i sunnetu, da su nazvani širkom i tako dalje, kao što ćemo vidjeti ono što je šejh spomenuo u svojim djelima. Međutim, šejh u tom periodu, da kažem u prvom periodu svoje da'ave, svog reformatorskog poziva, je, da tako kažemo, samo pozivao, to jeste ljudima je samo pojašnjavao. Znači, nije imao vlast niti snagu u svojim rukama, tako da je mogao niti da uništava, znači ta drveća koja se obožavaju mimo Allaha tebareke ve taala, niti da ih ruši, nego jedino što je mogao jeste da i ljudima pojašnjavao štetnost, odnosno zabludu toga. Pa je tako šejh rahmetullahi alejhi okupio oko sebe jedan broj učenika kojima je pojašnjavao, također je pisao ulemi drugih mjesta, znači da se vrate na govor islamskih učenjaka kada su pitanju stvari temhida, kada su pitanju stvari širka i tako dalje. Poslije toga šejh je počeo da tako kažemo da sve javnije i javnije poziva u te stvari i da ukaziva na te stvari koje se obožavaju mimo Allaha tebareke ve taala. Dotle da je zatražio od vladara vilajeta, mjesta koje se zove Ujejne, koji se zove Ibn Muammar, da je zatražio od njega zaštitu, odnosno da prihvati šejhov poziv i da zajedno počnu ljude pozivati u tevhid. I ovaj vladar ovog vilajeta, to jeste Ibn Muammar, znači vladar Ujejne, je šejha prihvatio. I prihvatio je šejhov poziv. Međutim, veliki broj ljudi su došli ovome vladaru, ovoga vilajeta Ibn Muammaru, i rekli su mu, ako se prihvati šejhovog poziva i ako počne ljude pozivati ka onome, ono u što ih poziva šejh, a to je u Kur'an i sunnet, i ako ostave mnoge običaje, znači mnoge običaje džahilijeta koji su imali kod sebe, onda će veliki broj plemena da se udruži protiv njega. To jeste protiv ovoga vladara koji je zvao Ibn Muammar. Pa je tako Ibn Muammar zatražio od šejha da ga napusti. Da napusti njegov vilajet iz straha da se druga plemena ne bi udružila, da se ne bi udružila protiv njega. Pa je tako šejh napustio vilajet Ibn Muammara, odnosno napustio Ujejnu i krenuo je, da kažemo, znači nije znao gdje da ide. Znači izašao iz Ujejne, što se kaže bosonog, znači sa sobom nije imao ništa. I uputio se ka mjestu koje se zvalo Dara'ija, ka vilajetu koji je zvao Dara'ija, kojim je vladao Muhammed ibn Sa'ud. I šejh je krenuo ka tom mjestu sa ciljem, sa namjerom da odsjedne kod nekih od svojih učenika koji su prethodno učili kod šejha i da zatraži od njih da bude njihov gost, da se kod njih odmori nakon što je Ibn Muammar od njega zatražio da napusti njegov vilajet. Kada je došao kod nekih od svojih učenika, neki od njih su predložili da odu kod Muhammed ibn Sa'uda, kod vladara Dara'ije, i da zatraže od njega da šejh mu dadne utočište. To jeste da mu dadne utočište u smislu da prihvati njegov poziv i da zajedno se udruže u širenju tevhida, u širenju kitaba i sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Ovdje ću spomenuti samo jedan detalj, s obzirom jeli, da je ovaj seminar za sestre, za žene, kroz koji jeli, usput možemo vidjeti kako uloga žene u društvu može da bude velika, a to je da su neki od učenika šeha rekli su, hajmo otići prvo kod šehove žene, koja je bila poznata po božnosti i ljubavi prema znanju. Pa ćemo prvo njoj da pojasnimo šehov poziv i ko je šejh, pa nek ona onda zatraži od emira, odnosno od vladara, Muhammed ibn Sa'uda, da šehu dadne, odnosno ponudi utočište. I tako su učinili, otišli su kod nje i pojasnili su, znači u kome se govori da je riječ o velikom alimu koji poziva ka Kur'anu, ka sunnetu, koji poziva protiv novotarija, protiv širka i tako dalje. I Allah dželešanuhu je otvorio njena prsa ka šejhovom pozivu. Pa je ona otišla kod svog muža, to jeste Muhammed ibn Sa'uda, i rekla mu, raduj se.
On je rekao čemu da se radujem? Ona je rekla raduj se, Allah Đelešanu ti je poslao ratni plijen, odnosno poslao ti je bogatstvo i plijen bez ikakvog umora. Pa je on rekao čemu se radi? Kaže Allah Đelešanu ti je poslao velikog alima, reformatora, koji poziva tevhidu, koji poziva Kur'anu i sunnetu, pa budi od onih koji će ga pomoći i ponudi mu utočište. I onda je Muhammed ibn Sa'ud rekao, dovedite mi ga. Znači, dovedite mi ga da vidimo kome se radi i da poslušam njegov govor. I onda je ona rekla, kaže, nemoj da ti ga dovedu, nego ti otiđi njemu. Jer kaže, on je čovjek koji je alim, koji je učenjak. I znanju se ide na noge, a znanje ne dolazi. I kaže, otiđi i pokaži svoju poniznost i pokaži koliko poštuješ ulemu i ti otiđi u kuću u kojoj se on sada nalazi i sjedi sa njim. I Muhammed ibn Sa'ud je tako i učinio, i Allah Đelešanu je učinio, znači da se i njegova prsa otvorila prema pozivu šeha Muhammed ibn Abdul Wahhab, rahmetullahi alaihi, tako da mu je dao utočište. Tako da od tog perioda šeha Muhammed ibn Abdul Wahhab, rahmetullahi alaihi, da počinje da poziva, da širi tevhid, da širi Kur'an i sunnet i da se bori protiv širka i protiv novotarija zajedno sa vladarom Dara'ija Muhammed ibn Sa'udom, po kome će se kasnije Saudijska Arabija nazvati Saudijskom Arabijom. Tada kada su sklapali, spomenut ću samo jedan mali detalj, a to je kada su sklapali sporazum, Muhammed ibn Sa'ud je od njega zatražio dva šarta. A jedan od tih šartova je bio, odnosno oba dva šarta su bila suprotna Kur'anu i sunnetu. Znači jedan je bio da nastavi da uzima porez od ljudi, znači jednu vrstu poreza koja nije dozvoljena da se uzima. Pa šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab, rahmetullahi alayhi, je rekao, ne prihvatam to. Znači, ili ćeš prihvatiti da budemo na Kur'anu i sunnetu, ili ja, kaže, također ću napustiti i tvoj vilajet. Kaže, ako ostaviš tu stvar koja nije dozvoljena, Allah Đelešanu će ti zamijeniti boljim. I Muhammed ibn Sa'ud je prihvatio ovaj poziv, odnosno ovo traženje i ovaj uslov šeha. Ovdje želim samo da kažem, da napomenem, kada sam spomenuo detalj, znači žene Muhammed ibn Sa'uda, a to je da pobožna žena i učena žena i takako može da ostavi velikog traga na jedno društvo. I zato možda najbolji, ili da kažemo veliki primjer u svom tome svega toga imamo u Hatidži radijallahu ta'ala anha, koja je bila prva koja je povjerovala u poslanika sallallahu alaihi wasallam i koja, ne samo da kažemo koja je povjerovala u poslanika sallallahu alaihi wasallam, nego cijene sestre, znači samo zamislite sada onaj događaj kada dolazi poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je bio njegov prvi susret sa objavom, kada mu je došao melek Džibril, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio onako kako se vratio, pa kako ga je utješila njegova žena Hatidža radijallahu ta'ala anha, u smislu da je rekla, ti si od onih koji su, počela da nabraja njegove osobine, znači nije samo rekla ja u tebe vjerujem, nego ti si od onih koji vodi računa o rodbinskim vezama, ti si od onih koji pomaže istinu, ti si od ovi, znači koliku ulogu je imala Hatidža radijallahu ta'ala anha u da'vi, u jednom reformatorskom pozivu, koliko je, znači jedna žena imala ulogu u širenju islama, u širenju hajra, u jednom društvu. I to znači od vremena Hatidže radijallahu ta'ala anha pa sve do današnjeg dana, znači gdje i danas imamo veliki broj žena koje su naučile Allahu tabarak wa ta'ala vjeru i koje šire Allahu djelašanuhu vjeru isto kao što je šire i muškarci. Gdje ljudi ulaze njihovim sebebom u Allahu tabarak wa ta'ala vjeru isto kao što ulaze sebebom muškaraca. Kroz istoriju koliko je bilo takvih žena, znači posebno mogli da govorimo, znači koliko je bilo žena muhaddisa od kojih su veliki poznati hafizi hadisa učili, koliko je bilo žena koje su prenosile hadise, zatim sama Aisha radijallahu ta'ala anha, znači njeno mjesto i njen položaj kada je u pitanju znanje, kao što kaže Ibn Hazm rahmetullahi alayhi u svom govoru, kada bi znanje svih ljudi bilo na jednom tasu vage, a na drugom tasu vage samo znanje Aisha radijallahu ta'ala anha, pravagnulo bi znanje Aisha radijallahu ta'ala anha. Znači, zato još jednom napominjem da žena, znači, ima veliku ulogu i veliku, isto tako da kažemo, dužnost i obavezu kada je u pitanju širenje znanja, kada je u pitanju širenje Kur'ana i sunnata Allahovog Rasula sallallahu alaihi wa sallam. Ovdje ću još samo spomenuti neke glavne odlike šehovih dijela, odnosno šehovog poziva i njegove reforme,
jer svak danas vidi znači koliko je šihova reforma ostavila traga na islamski svijet i koliko je posebno da kažemo to teško i krivo Allahu te barek ve taala neprijateljima koji znači šeha nazivaju raznim imenima, njegov poziv nazivaju raznim imenima od ekstremizma, terorizma, vehabizma i tako dalje. Znači to je bilo još od vremena od šehovog poziva. Međutim, dok ako bi se vratili, a sada nemamo vremena da o tome govorimo, ako bi se vratili da vidimo samo učenje šeha, vidjet ćemo da ono u potpunosti odgovara učenju učenjaka ehli sunnata ili džemata, odnosno prethodnih učenjaka. Međutim, Allah tabarak wa ta'ala je učinio šeha, podario mu veliki sabur, znači da je svojim radom, da je svojim djelovanjem, da je svojim ihlasom, prije svega iskrenošću prema Allahu tabarak wa ta'ala, oživio mnoge stvari, da kažemo vjere koje su bile zapostavljene, kao što je umrtvio veliki broj novotarija i stvari koje su se pripisivale Allahu tabarak wa ta'ala vjere, međutim koji od toga nisu. I zato, koji nisu od Allahu tabarak wa ta'ala vjere. I zato danas, na primjer, da nećemo naći, znači da kažemo, slobodno da kažemo države, a da se u njoj ne izučavaju šehova djela i da šehov poziv nije ostavio, da nije ostavio traga. Kao što je ostavio i traga na učenjake poslije njega. Kao što je ostavio i traga na učenjake poslije njega. Pa iz tog razloga bih želio samo da se osvrnem, jer mislim da u tome je velika korist, na neke od odlika šehovog poziva, a potim podrazumijevam i odlike šehovih djela. Pa tako prva stvar koju možemo opaziti u šehovom pozivu, prije svega u njegovim djelima, zatim u njegovim pismima gdje je pozivao drugu ulemu, vladare i tako dalje, jeste jednostavnost u govoru. A to je da se obraćao ljudima njihovim jezikom. Znači jezikom koji ljudi mogu da razumiju. Pa tako, na primjer, ko na primjer čita šehova djela, znači bilo da se radilo o akidi, bilo da se radilo da je pisao o tefsiru, znači gledao je da, na primjer, ako sada spomenemo tefsir, da, na primjer, kada tumači suru Fatiha, da što više je približi i pojednostavni običnom svijetu. Isto tako kada je pojašnjavao stvari tevhida, kada je pojašnjavao stvari širka, velikog širka, malog širka, kada je pojašnjavao stvari propisa, stvari novatarija, znači obraćao se ljudima, znači njihovim jezikom, jednostavnim jezikom. I to je naravno jedna od odlika, od glavnih odlika šehovog poziva i njegovih dijela, i to je jedna, da kažem, od uzroka, znači prihvaćenosti šeha kod velikog broja ljudi, odnosno, znači da je to uzrok raširenosti šehovog poziva. I zato isto kažemo da ljudima trebamo da na što jednostavniji način ovu vjeru, predstavimo. Jer vi dobro znate, Allah vam dao svako dobro, da danas imamo veliki broj onih koji zvanično predstavljaju vjeru, koji govore o islamu, koji se ljudima obraćaju nekim, da tako kažemo, teškim jezikom, nekim filozofskim jezikom, nekim izrazima koji obični svijet ne može da razumije. Znači, to je nešto što je suprotno, znači što je suprotno, da kažemo, objavi. Jer poslanik sallallahu alaihi wa sallam, se obraćao ljudima jezikom koji su oni razumjeli. I poslanik sallallahu alaihi wa sallam nam je naredio da se obraćamo ljudima jezikom koji oni razumiju. I zato, znači, da kažemo, jedno od umijeća jeste da se znanje približi običnom svijetu, da ljudi razumiju. I zato kada govorimo ovdje, kao što ćemo govoriti, o važnosti znanja, a to se ogleda u tome, znači, da vi naučite, kada naučite, na primjer sada ako govorimo o tefsiru, naučite tefsir sure Fatiha, ili naučite tefsir sure Iza zulzilati l-ardu zilzalaha. Znači, da naučite to i da sutra kada sjednete sa nekim od članova svoje porodice, kada sjednete sa nekim od svojih prijateljica, sestara, znači da znate protumačiti tu suru, da znate prenijeti poruku te sure. I da isto tako znate na najjednostavniji način ljudima pojasniti šta je temhid, šta je širk. Zašto je ljudima zabranjeno da idu na turbeta? Zašto je ljudima zabranjeno da nose hamajli? Zašto je ljudima zabranjeno da se zaklinju nečim mimo Allaha tabaraka wa ta'ala? Znači, to je ono što je obaveza onoga koji ljude poziva, znači u dobro, koji ljude poziva u Kur'an i sunnet Allahovog Rasula sallallahu alaihi wa sallam. Zatim druga odlika šehovog poziva i njegove reforme jeste što je šeh svoju reformu, znači počeo i da kažemo temeljio, znači pozivajući ljude u temhid, u Allahu tabaraka wa ta'ala jednoću. Jer to je bilo ono u čemu su ljudi zalutali tada i u čemu je danas veliki broj ljudi također zalutao. I zato, na primjer, kada pogledamo šehova djela, znači vidjet ćemo da šeh skoro nije
osporavao ljudima, da skoro nećemo naći da je šejh osporavao ljudima stvari koje su vezane za fik ili koje su vezane, da kažemo, za neke manje propuste. Većina šejhovi poziva se temelji na tome da ljudima pojasni šta je temhid, šta je vjera sa kojom je Allah tabarak wa ta'ala poslao poslanike, šta je nešto što je konsenzus islamskih učenjaka. Jer šejh, na primjer, je u osnovi bio hanbelijskog mezheba, iako nije slijepo slijedio hanbelijski mezheb. Međutim, kada je pisao vladarima određenih provincija, kada je pisao ulemi određenih mjesta, govorio im je, ako su bili, na primjer, učenjaci hanefijskog mezheba, govorio im je, vratite se djelima hanefijskog mezheba, pa ćete vidjeti da su u tom dijelu spomenuli da su te i te stvari od širka. Ako se obraćao učenjacima malikijskog mezheba, isto tako im je govorio. Ako se obraćao učenjacima šafijskog mezheba, isto tako im je govorio. Znači, to je bila jedna od odlika šihovog poziva, a to je da je svoj poziv gradio na temhidu. Da prva stvar sa kojom je počeo da je govorio o temhidu. Iako, naravno, i kroz šehova djela i kroz drugo, da ćemo naći govori o drugim stvarima. Da je pisao i o grijesima i o velikim grijesima, da je pisao i stvarima fika i tako dalje. Međutim, većina šehovih djela je vezana za temhid. Zatim, sljedeća osobina koja je bila karakteristična za šeha, i ovo ovdje želim da spomenem, a to je s obzirom da sam o tome govorio u zadnjem dersu, koliko se sjećam, a to je da je uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala šehu podario veliki sabur i izdržljivost. I ko čita njegovu biografiju, ko čita biografiju šeha, i ovdje želim sam da vam napomenem da je čitanje biografija učenjaka od velikog hajra i od velikog dobra. I da je to nešto što pomaže čovjeku da ustraje na istini. I to se prenosi od Selefa. I zato prenosi se od imama Ebu Hanife da je govorio, kaže da poznajem biografije ljudi, kaže, draže mi je nego da poznajem mnogo fikha. To jeste da poznajem fikha od kojeg možda neću imati mnogo, znači neću imati velike potrebe za tim. Da poznajem biografije ljudi, draže mi je od poznavanja fikha. Zašto? Zato što kad poznajemo biografije pobožnjaka, alima, učenjaka, to ostavlja traga na nama. Pa tako onaj ko čita biografiju šeha vidjet će da je uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala šehu podario veliki sabur i izdržljivost u pozivanju u temhid. Ovo o čemu smo govorili. Pa je tako šejh za svog života, znači, bio iskušan, znači, da se čovjek pita kako jedan čovjek, kao jedinka, kako je mogao da podnese sa ta iskušenja. Znači, da je šejh bio ostavljen. Znači, da kažemo ostavljen, kao što smo spomenuli, kada je vladar Ujejne ibn Muammer zatražio šejha da ga napusti. Međutim, to nije učinilo šejha da kaže, ja sam da od sebe sada više nisam dužan da činim. Znači, bio je napušten. Zatim, također, veliki broj oni koji su suprotstavili njegovom pozivu. Zatim veliki broj oni koji su lagali na šeha, znači koji su potvarali. Dotle da su govorili, od potvora na šeha je bila da su govorili da šejh tvrdi da je poslanik. Od potvora na šeha je bilo da šejh tvrdi da je poslanik. Znači to je bilo jedna od potvora na šeha. I onda zamislite kakve su bile sve druge potvore. Međutim, na sve te potvore šejh je blago odgovarao. Znači pisma gdje kaže: Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, zahvala pripada Allahu, neka salavat salam na poslanik, a zatim do mene je došlo da ste rekli to i to, istina je da je moje ubjeđenje tako i tako i tako dalje. Znači, tako je odgovarao na to. I koliko god se je desilo, znači, čak su se ratovi vodili i plemena su vodili ratovi protiv šeha, znači, kada je napravio sporazum sa Muhammed ibn Saudom, međutim, ništa do posljednjeg časa šehovog života, ništa to šeha nije odvojilo, da kažem učinilo, da ostavi svoj poziv. I to je, znači, taj sabur i ta izdržljivost je jedan od uzroka, da kažemo, šehovog uspjeha, koji mu Allah tabarak wa ta'ala dao. Znači, taj sabur i ta izdržljivost. Jer ponekad, znači, ovdje dolazi sada jedno pitanje, znači, koji su spomenuli neki kritičari, pa kažu, zar za vrijeme šeha nije bilo drugih na arapskom poluostrvu koji su pozivali temhidu? Odgovor na to pitanje je naravno da je bilo. Bilo je kako poznati, tako manje poznati učenjaka. Među poznatima su bili Imam Sana'ani u Jemenu, Imam Šaukani također u Jemenu, zatim veliki broj uleme u Mekki, veliki broj uleme u Medini i tako dalje. Međutim, prvo, Allah dželle šanu im nije dao što je dao šeju. I, na primjer, nije uslov da neko nije od uslova uspjeha da neko zavlada, da tako kažem.
nego od, znači ono što je bitno, ono što se traži jeste da čovjek ustraje i da umre na tome. Znači to je ono da kažemo što je pobjeda. Međutim, poslije toga, ako Allah Đelešanu dadne da se tvoj poziv proširi, alhamdulillah. Tako imamo primjer šehehu Islama ibn Taymije, znači koji je bio učen, koji je bio učeniji od šehehu Muhammed ibn Abdul Wahhab, jedan od najvećih učenjaka ummeta. Međutim, šta se je desilo, gdje je umro? Šehehu Islama ibn Taymije, rahmetullah alejhi, umro u zatvoru. Šehehu Islama ibn Taymije umro u zatvoru. Međutim, uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala je za života šehehu Muhammed ibn Abdul Wahhab, rahmetullah alejhi, dao da šejh zajedno sa Muhammed ibn Saudom očisti cijelo arapsko poluostrvo od svih vidova širka i novotarija. Od svih vidova širka i novotarija. Naravno, kao što sam spomenuo više puta, od glavnih faktora toga, nakon Allahove Đalešanu pomoć, jeste sabor izdržljivo šeha. Jer imate ponekad, znači jer učenjaci su ljudi isto kao, da kažemo, koji su i ljudi. Ponekad imate učenjaka koji nemaju sabor izdržljivost kao neki drugi. Pa tako, na primjer, poziv međutim, radi mnoštva iskušenja, se čovjek na kraju povuče u sebe. Jer se povuče u jedan broj učenika oko sebe. Međutim, šejh se nikada nije povlačio. I do posljednjeg momenta je pozivao, znači isto kao što je pozivao na početku, kao što je pozivao na početku svog, na početku svog poziva, odnosno svoje reforme. I zatim još jedna karakteristika koju želim da spomenem, koja je bitna, a to je da je od glavnih karakteristika šehovog poziva i njegove reforme bila širenje znanja, odnosno oživljavanje dersova i predavanja, oživljavanje džamija. I zato šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab, rahmetullahi alayhi, kada je sklopio sporazum sa Muhammed ibn Saudom, sa vladarom, znači nije sklopio sporazum sa njim u smislu da je vrijeme provodio uz njega, da je sjedio, kao što danas ljudi kada budu na nekoj poziciji, kada su, na primjer, ministri, znači većinom je vidiš daleko od običnog svijeta, znači da su sa nekim funkcionerima ili sa vladarima i tako dalje. Šejh ne. Šejh je napravio sporazum sa Muhammed ibn Saudom. Međutim, šejh je sjedio u džamiji i ljude podučavao. A od prvih njegovih učenika je bio Muhammed ibn Saud i njegovi sinovi. Muhammed ibn Saud i sinovi Muhammed ibn Sauda su postali od glavnih učenika šeha. I šeh je većinu svog vremena provodio u džami ljude podučavajući ljude fikhu, podučavajući ljude akidi, tevhidu, podučavajući ljude hadisu, tefsiru i tako dalje. Većina vremena šeha je bilo u tome, u širenju znanja. Jer kada nestaje neznanje, neznanje, džehl nestaje kada se proširi znanje. Znači, ovo je, da kažemo, jedna lahka formula. A to je da neznanja, džehla nestaje kada se proširi znanje. Isto kao što džehl se širi i zavlada, onda kada među ljudima nestane znanja. I zato je šejh većinu svog vremena provodio u džami, znači ljude podučavajući Allahovi tabaraka wa ta'ala vjer. Podučavajući ljude Allahovi tabaraka wa ta'ala vjer. I zato ovdje želim da spomenem da ovdje također možemo vidjeti odnos, kakav treba da bude odnos alima prema vladarima. Prema vladarima. A to je, da kažemo, jedan put sredine. Znači, niti, znači, kao što neki idu putem kritikovanja javnog, da ne kažem tekfira ili smatranje nevjernikom vladarima, javnim kritikama vladara i tako dalje, dok drugi idu u krajnost blizine vladara i da se, da kažemo, znači, da budu kao njihova sjena. Znači, pravac istine, odnosno pravac ehli sunnata ili džamata jeste sredina. A to je da ne budeš blizu vladara, da kažemo, međutim, isto vrijeme da ga savjetuješ i da moliš Allaha tabaraka wa ta'ala za njega. I ovdje ću vam, a ovo nije tema našeg predavanja, samo spomenuti primjer imama Ahmeda. Imam Ahmed, koji je bio iskušan, znači onim velikim i poznatim iskušenjem stvaranja Kur'ana, imam Ahmed je bio bičovan od strane koga? Od strane halife. I ne jednoga, nego nekoliko halifa koji su se mijenjali, svi su oni bili bičovali imama Ahmeda. Zašto? Zato što imam Ahmed nije htio da prihvati učenje Mu'tezila koji kažu da je Kur'an stvoren. Međutim, imam Ahmed kojeg je vladar bičovo, govorio, kaže, kada bi imao dovu za koju bi znao da je primljena, zamolio bi, odnosno učinio bi da ta dova bude moja dova za vladara. To jeste da Allah dželešanu popravi vladara. Kada bi imao dovu za koju bi znao da je primljena, onda bi to učinio da bude za vladara. Zašto? Zato što kada je vladar na hajru, inša Allah, i većina ljudi su na hajru. Međutim, s druge strane, isti ta imam Ahmed, kada je došao vladar koji ga je oslobodio i koji je rekao da imam Ahmed, da tako kažem, da pojednostavim, da imam Ahmed u pravu, imam Ahmed je molio Allaha Đelešanu da ga nikada ne sretne.
Znači, ta isti vladar, znači, za iste vladare za koje je dobio, Imam Ahmed je dobio da ga nikada ne sretne. Zašto? Da ne bi ga Allah iskušao sa njim. To jeste da mu ne bi pondio nešto dunjaluka ili položaj ili ovoga, pa da ne bi bio iskušan sa njim. Znači, govorio je šta? Da imam dovu za koju bi znao da će biti primljen, učinio bi za vladara. Međutim, s druge strane, molio Allah Đelešanu da ne sretne nikada vladara. Zašto? Da ne bi bio iskušan sa njim. I zato želim da se vratim ovdje i kažem da je osnova menhađa i pravca ehli sunnata wal džamaata širenje znanja. I zato, cijene sestre, znači ovdje vidimo jasnu grešku jednog broja onih koji pozivaju Allahu Đelešanu i koji tvrde da su na pravcu ehli sunnata wal džamaata i koji govore ehli sunnata wal džamaatu, međutim, njihovi ciljevi su položaji. Znači, daj da ja dođem do određenog položaja, pa ću ja promijeniti stanje ljudi. Daj da ja napravim lobi, pa da ja dođem do tog i do tog položaja. Ili da zavladam ovim. Znači, to nije pravac ehli sunnata wal džamaata. To nije pravac, znači, to nije put poslanika, salavatullahi wa salamuhu alaihi. Vi znate, poslanik sallallahu alaihi sallam, kada je bio u Mekki, da su mušici Mekke, da su mu šta nudili. Znači, evo ti sve, radi šta hoćeš, pozivaj, samo nemoj grbiti naša božanstva. Pozivaj u temhid. A nemoj negirati grbiti naša božanstva. Pa poslanik sallallahu alaihi sallam nije to prihvatio. I zato osnova ehli sunnata wal džamaata i pozivanje od osnovnih stvari metodologije i menheđa ehli sunnata wal džamaata jeste širenje znanja. Širenje znanja koje se gradi na Kur'anu i na sunnetu Allahovog Resula sallallahu alaihi wasallam. To je osnova. Ako Allah dželle šanuhu dadne da dođe vladar koji će to prihvatiti, alhamdulillah. Ako ne dođe, alhamdulillah, na nama je da na ome ustrajemo. Jer kao što kaže jedan od islamskih učenjaka, i ovu rečenicu, znači, zapamtite. Znači, prije svega posjećam sebe da je zapamtim i da je razumijem, onda i vas. A to je da jedan islamski učenjaka kaže, ovaj put je dug. Put istine je dug. Međutim, nije bitno da čovjek dođe do kraja tog puta, nego je bitno da čovjek umre na tom putu. Put istine je dug. Nije bitno, odnosno nije traženo da čovjek šta? Da čovjek dođe do kraja, da čovjek dođe do kraja tog puta, nego se traži da čovjek na tom putu umre, da čovjek ustraje i umre na tom putu. I zato u tom kontekstu ću vam spomenuti ajet gdje uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kaže: "Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad." Allah dželle šanu kaže: "Mi ćemo pomoći naše poslanike na dunjaluku i na dan kada ustanu svjedoci." Na dunjaluku nam jasno, na dan kada ustanu svjedoci je šta? Ahiret. Allah dželle šanu kaže: "Inna", ovdje je potvrda. Zatim le nansuru. Znači, ovaj lam je također radi potvrde. Mi ćemo u istinu pomoći naše poslanike. Na dunjalu i na ahiretu. Dobro, sada se postavlja ovdje pitanje. Zar nije bilo poslanika koji su bili ubijeni? Zar Allah Đelešanu ne opisuje židove da su bili poslanike? Dobro, ti poslanici koji su ubijeni, jesu li oni potpomognuti od strane Allaha Đelešanu ili su ostavljeni? Naravno da su oni potpomognuti i da su oni pobjedili. Ali u čemu se ogleda ta njihova pomoć? Ogleda su tome što su umrli na istini. Što ono što su pozivali da su na tome umrli. I zato ovdje ću vam spomenuti također hadis. I ako bude kad budemo tumačili kitabu Tevhid, znači ovaj hadis će doći i dosta pouka i poruka iz ovog hadisa. A to je da poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, i zato kad vam citira ovaj hadis, i, znači pokušajte zamisliti ovaj prizor pred svojim očima, kako bi bolje razumeli. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam kada govori o sudnjem danu, kada će doći Musa i njegov narod, kada će, pa kaže, pa će doći poslanik, kaže, a sa njim jedan ili dvojica. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kaže poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, i kaže doći će wa nabijun wa lejse ma'u ahad. I doći poslanik, znači neko od prijašnjih poslanika, jedan od prijašnjih poslanika, a sa njim neće doći niko. To jeste, niko se nije odazvao njegovom pozivu. Znači, možete li vi zamisliti sada da ima, znači, možete li zamisliti poslanik kojem dolazi objava, koji poziva, međutim, nikomu se nije odazvao. I zato napomnijem i kažem da je glavni i osnovni cilj da ovo znanje Kur'ana i sunnata koje steknemo i koje naučimo, da to sprovedemo u praksu i da na tome umremo. To jeste da na tome ustanemo. I zato je od dova koju najviše učio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam bila: Allahu, o ti koji okrećeš srca, učvrsti moje srce na istini.
Znači ovo su neke od glavnih karakteristika šehovog poziva. Želio bih samo da napomenem, ukoliko neko od vas, neka od vas želi, da na našem jeziku da je prevedena knjiga Islam, mislim da je prijevod Islam, a ne Vehabizam, koja govori o šehovom pozivu i koja spominje odgovor na sve dileme koje su vezane za šehov poziv. Dobro, dijelo koje je pred nama, koje ćemo tumačiti ako Bog da do petka, uz Allahu tabarek wa ta'ala pomoć, nadam se da ćemo ga završiti i molim Allah Đelešanu da nam olakša, je šehovo dijelo koje se zove Al-Usulu Thalatha, koje se zove tri načela. Inače, šeh je za sebe ostavio veliki broj dijela, od tih dijela je dijelo tri načela koje ćemo tumačiti, zatim također kratko dijelo koje zove Al-Qawaidu Al-Arba'a, četiri pravila, zatim dijelo Al-Nawaqid ili Nawaqidu Al-Ashara, deset stvari koje izvodi iz vjere, zatim poznato i veliko šehovo dijelo Kitabu Tavhid, knjiga Tavhida, znači to su neka...